Džaba novih škola i suvremeno opremljenih školskih objekata kada su učionice poluprazne. Tako bi se slikovito dala opisati situacija u čitavoj Hrvatskoj. U novoj školskoj godini izgubili smo čak 60 čitavih razrednih odjela. U sivoj statistici Slavonija naravno prednjači zbog loše demografske slike, a posljednje dvije godine i zbog masovnog iseljavanja čitavih obitelji. Vidljivo je to po broju upisanih učenika u srednje škole Brodsko-posavske županije. Unazad nekih 4 godine mi bilježimo gotovo 16% učenika manje, nekih 1100 učenika nam je manje u sustavu. To je evo jedan od razloga. Još jedan od razloga je i ispisivanje učenika, odnosno odlazak mladih obitelji izvan područja Brodsko-posavske županije. Još je gora situacija u osnovnim školama. Razlika u odnosu na prethodnu školsku godinu vam je negdje 13-14%. U svim školama broj učenika opada, u Bebrinskoj su 24 učenika manje nego lani. Nešto manji broj je, znači u odnosu na prošlu školsku godinu kada smo imali 308 učenika, ove godine evo imamo nešto malo manje učenika nego prošle godine. Tendencija opadanja je, ali moram naglasiti da samo 4 učenika su se ispisala iz škole zbog odlaska u inozemstvo. A u Bebrinskoj školi zadnjih 10 godina čak je 100 učenika manje. Pogotovo je veliki odljev stanovnika i smanjenje razrednih odjela izraženo na zapadu županije te u ruralnim krajevima. Tako da je to evo zabrinjavajući podatak. Sa smanjenjem broja učenika i opravdanim strahom za demografsku budućnost, tu je i dodatni niz problema u održavanju kvalitetnog sustava obrazovanja. Tu nam sada dolazi do izražaja i jako mali broj učenika u područnim školama, a s time i troškovi samih tih škola, troškovi održavanja objekata, troškovi zaposlenika i u konačnici kvaliteta odgojno-obrazovnog rada. Što se tiče srednjih škola, proces i postupak upisa je završen, popunjena su sva slobodna mjesta, nepopunjena su ostala u obrtničkim školama i to u pojedinim zanimanjima. Manja zainteresiranost učenika će definitivno u nekom skorom razdoblju rezultirati ukidanjem tog obrazovnog programa, što sa sobom zapravo povlači i pitanje zaposlenika u srednjoškolskim ustanovama. Međutim, mi na lokalnoj razini u tom pravcu ne možemo puno učiniti. Za sljedeću školsku godinu ispitat će se tržište rada i županija će dati svoj prijedlog popisa zanimanja. No najviše od svega zabrinjavajući su sve manji razredni odjeli, smanjuju se gradovi, gotovo nestaju sela, a učenika je sve manje.